Ono što je fascinantan podatak ove godine, kada smo ustanovili standarde za akreditaciju programa za visoko obrazovanje, da je akreditovano do 1. oktobra 32 programa na 6 visokoškolskih ustanova Akademije strukovnih studija, 3 fakultete, Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu, Tehnički fakultet u Čačku i Mašinski fakultet u Nišu su akreditovali svoje programe. Jedan od programa je zaista ovaj sjajan program koji je akreditovao odsek u Pirotu za tehničko-vaspitačke studije i očekujemo sjajnu saradnju i podršku kompanije Tiga Tari. Što se tiče ostalih studenata koji apliciraju od 1. oktobra koji su u sistemu, to je 150 studenata i još 75 kompanija u oblasti visokog obrazovanja, dakle to su akreditovani programi. A što se tiče srednjeg nivoa obrazovanja, do ove školske godine je bilo 54 profila iz različitih oblasti koji su implementirani u 150 škola i između 800 i 900 kompanija, od kojih su neki akreditovani, neki su još uvijek u proceduri akreditacije. Za narednu školsku godinu, u skladu sa zakonom, Privredna komora Srbije kao naš partner mapira potrebe privrede. Mapirano je još 14 novih profila koje je znači potrebe znači obrazovanja u zanoškolsku godinu standardi izrađuju akademije agencije za izradu standarda kvalifikacija, a naravno planove i programe Zavoda za unapređenje obrazovanja uz podršku naravno ministarstva i ministra Branka Ružića. Mislim da je ova godina ili ovaj prethodni mandat zaista imao najznačajnije rezultate u razvoju dualnog obrazovanja.